Počeo je ovaj veliki ekonomski događaj u organizaciji Evropske banke za obnovu i razvoj. Od ranih jutarnjih sati gosti i guverneri pristižu ovdje u Parlamentarnu skupštini Bosne i Hercegovine, u zgradu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koja je zapravo i mjesto gdje će biti održan najveći broj ovih događaja. Jutros je ministar vanjske trgovine Mirko Šarović obišao sa mjesta gdje će se odvijati događaji u vezi sa ovim ekonomskim forumom. On je kazao da je registrovano i da će na ovom događaju učestvovati više od 3000 učesnika. Ono što je cilj jeste pridobiti za Bosnu i Hercegovinu nivo investicija viši od milijardu na godišnjem nivou. U tom slučaju godišnji rast bi bio 5%, a ne dosadašnjih 2 do 3% kako je to bio slučaj. On kaže da bi ovim trebali biti zadovoljni svi, pa i hotelijeri, s obzirom na to da su i hoteli u glavnom gradu Bosne i Hercegovine popunjeni. Cilj je predstaviti Bosnu i Hercegovinu u što pozitivnijem svjetlu i pokazati da je ovo zemlja u koju vrijedi investirati.